Projekti Zavoda za zapošljavanje Republike Srpske se uglavnom odnose na teško zapošljive ciljne grupe, i to djeca poginulih boraca, demobilisani borci, ratni vojni invalidi i lica iznad 45 godina starosti i Romi. Konkursom koji je u toku i traje do 3. juna, planirano je zapošljavanje kroz 4 projekta, ukupno 3.269 lica sa evidencije Zavoda. Akcijnim planom zapošljavanja za 2015. godinu izdvojena sredstva od 10.311.687 konvertibilnih maraka, od čega će budžet Republike Srpske finansirati 5,5 miliona, Zavod za zapošljavanje 4.520.000 i budžet Bosne i Hercegovine za projekat zapošljavanja Roma 291.687 lica. Projektom podrške zapošljavanju u privredi u 2015. godini predviđeno je zapošljavanje prema potrebama poslodavaca svih lica s evidencije. Ukupna vrijednost 4.520.000 konvertibilnih maraka, a finansira se i sredstva Zavoda za zapošljavanje Republike Srpske. Kroz ovaj projekat će se zaposliti 1.885 lica kroz 3 komponente. Prva komponenta je sufinansiranje zapošljavanja kod poslodavca za 1.135 lica u ukupnom iznosu od 2.000 konvertibilnih maraka po jednom nezaposlenom licu. Druga komponenta je sufinansiranje samozapošljavanja za 450 lica u iznosu od 4.000 konvertibilnih maraka po jednom licu. Projektom podrške zapošljavanju u privredi u 2015. godini planirana je obuka za 300 nezaposlenih lica za zanimanja iz oblasti poljoprivrede, metaloprerade, drvoprerade, građevinarstva, tekstila, kože i zanatstva. Kada je u pitanju projekat zapošljavanja u privredi, moram da kažem da pravo učešća imaju sva nezaposlena lica i poslodavci iz oblasti privrede, a prvenstvo u korišćenju sredstava za lica koja u potpunosti ispunjavaju uslove da će se projektima iz poljoprivrede, prerađivačke industrije, proizvodno-uslužnih djelatnosti, te projektima koje zapošljavaju lica deficitarnih zanimanja sa evidencije Zavoda. Projektom zapošljavanja djece poginulih boraca, ratnih vojnih invalida i nezaposlenih mobilisanih boraca Vojske Republike Srpske zajedno do posla, planirano je sufinansiranje samozapošljavanja i zapošljavanja kod poslodavaca za ukupno 555 lica po komponentama. Za sufinansiranje samozapošljavanja djece poginulih boraca za 125 lica u iznosu od 8.000 konvertibilnih maraka po nezaposlenom licu, što ukupno iznosi 1 milion konvertibilnih maraka. Druga komponenta je sufinansiranje zapošljavanja kod poslodavaca demobilisanih boraca, ratnih vojnih invalida i djece poginulih boraca za 220 lica u iznosu od 3.000 konvertibilnih maraka po nezaposlenom licu, što ukupno iznosi 660.000 konvertibilnih maraka. Treća komponenta je sufinansiranje samozapošljavanja demobilisanih boraca i ratnih vojnih invalida za 210 lica u iznosu od 4.000 konvertibilnih maraka. Pravo učešća po ovom projektu imaju sva nezaposlena lica i poslodavci koji zapošljavaju, znači, lica sa evidencije Zavoda koja su prijavljena prije objave javnog poziva i koja ispunjavaju uslove i zapošljavaju lica iz utvrđene ciljne grupe. Zavod za zapošljavanje Republike Srpske ove godine realizuje i projekat podrške zapošljavanju lica iznad 45 godina starosti, čija je ukupna vrijednost 2,5 miliona, a koji se finansira iz sredstava budžeta Republike Srpske. Tu je komponenta zapošljavanja kod poslodavca za 640 lica u iznosu od 3.000 konvertibilnih maraka i sufinansiranje za 145 lica u iznosu od 4.000 konvertibilnih maraka po jednom nezaposlenom licu. Pravo učešća po ovom projektu isto imaju sva lica koja su nezaposlena lica za samozapošljavanje koja su prijavljena na evidenciju Zavoda prije objave javnog poziva, te poslodavci koji ispunjavaju uslove i zapošljavaju lica iz utvrđene ciljne grupe koja je predviđena projektom. Za projekat zapošljavanje Roma sredstva u iznosu od 291.687 konvertibilnih maraka planirane su iz budžeta Bosne i Hercegovine. Bitno je istaći da je Upravni odbor Zavoda za zapošljavanje u aprilu mjesecu odobrio sredstva za zapošljavanje 31 lica kod poslodavca, te za zapošljavanje 13 lica za samozapošljavanje po projektu zapošljavanje Roma. Sredstva Zavoda dodjeljuju se do 70% po potpisivanju ugovora, odnosno prijemu radnika u radni odnos, a ostatak po realizaciji
informaciji ugovora. I naša sredstva su osigurana bankovnom mjenicom, odnosno banka nam garantuje da će to lice vratiti sredstva zavodu ukoliko prekine ugovor sa nezaposlenim licem ili ukoliko, kada je u pitanju samozapošljavanje, zatvori firmu, odnosno djelatnost koju je Zavod za zapošljavanje kroz jedan od ovih projekata sufinansirao. Obaveza poslodavaca je da u roku do 60 dana od dana donošenja odluke o odobravanju sredstava zaključi ugovor o radu sa radnikom u skladu sa zakonskim propisima. Ugovor sa zavodom poslodavac potpisuje po prijemu radnika najdalje u roku od 60 dana od dana dostavljanja odluke o odobravanju sredstava.